Bio je jedan od najsposobnijih oficira 20. veka. Prvi srpski oficir koji je doktorirao na Sorboni. Učesnik Majskog prevrata, rame uz rame sa Apisom. Odgledajte video do kraja i saznajte o kom zaboravljenom junaku je reč. Rođen je u staroj srpskoj patrijarhalnoj i rodoljubivoj porodici 1876. godine u Jagodini, gde je završio osnovnu školu. Nakon završenih 6 razreda gimnazije, 4 u Knjaževcu, a zatim 2 u Beogradu, stupio je u Vojnu akademiju 1894. koju je završio sa odličnim uspehom, a 1897. biva proizveden u čin artiljerijskog potporučnika. Do stupanja u višu školu bio je komandir voda u Timočkom artiljerijskom puku, a nakon završetka navedene škole komandir baterije u istom puku. Od 1902. bio je pripravnik za generalštabnu struku u glavnom generalštabu, u kom svojstvu je učestvovao u pripremama i izvođenju Majskog prevrata. Već tada je pokazao poznavanje psihologije. Naime, kada je veče uoči atentata potpukovnik Petar Mišić insistirao pred kapetanima Dragutinom Dimitrijevićem Apisom, Milanom Milovanovićem i našim mladim poručnikom da se odustane od prevrata, navedeni oficiri zadržali su priseban stav i hrabro držanje, a naš junak je upozorio Apisa da će mu se Petar Mišić osvetiti, što ga je nateralo da održi ranije datu reč. Neće ti, Dragutine, on ovo zaboraviti, ako ostanemo živi. Kao svršeni pripravnik generalštabne struke, 1904. ostao je na službi u glavnom generalštabu. Dežurao je na dvoru i ubrzo je postao oficir ordonans kralja. Generalštabna komisija, čiji je predsednik bio general Putnik, ocenila je da je osposobljen da izađe na ispit. Međutim, na ispitu komisija na čelu sa pukovnikom Aleksandrom Mašinom odabrala je polovinu kandidata iz svake grupe, pa tako junak ove priče nije položio ispit za generalštabnog oficira, te je preveden u rod pešadiju. Iz njegove grupe položila su 2 starija oficira, kapetan prve klase Dragutin Dimitrijević Apis i Milan Milovanović. Junak naše priče pripadao je grupi mlađih oficira zaverenika, koji su bili kritični prema pojedinim starijim zaverenicima, posebno prema pukovniku Mašinu. Krajem 1903. zajedno sa grupom oficira izvršilaca Majskog prevrata vrši pripreme za izdavanje nezavisnog vojnog lista, kako bi se uticalo na javnost da prihvati novu vojnu politiku Srbije kao demokratske države. Izabran je za člana uređivačkog odbora lista, kome je dat naziv Vojska i koji je počeo izlaziti na Božić 7. januara 1904. Predvodio je mlađe saradnike lista Vojska koji su nastojali da unesu savremene demokratske ideje u srpsku vojsku. Pre toga već se afirmisao kao pisac, pa je tako izdao knjigu o vojnoj disciplini, a pored pisanja bio je i prevodilac nekoliko vojnih knjiga. Ističu se i njegovi članci iz spoljne politike, za koje se slobodno može reći da su i danas aktuelni. Posle prevođenja u rod pešadije postavljen je za komandira 2. pešadijske čete 3. bataljona 9. pešadijskog puka Dunavske divizijske oblasti sa mestom službovanja u Požarevcu. Od oktobra 1906. do jula 1908. godine koristio je plaćeno i neplaćeno odsustvo u Francuskoj. Od 5. avgusta 1908. bio je komandir 2. čete 2. bataljona 18. pešadijskog puka Dunavske divizijske oblasti u Beogradu. Odsustva u Francuskoj iskoristio je da se upiše na veliku školu
društvenih nauka u Parizu, gde je diplomirao 1909. godine na temu društveni razvitak i vojska. Ubrzo je na Pariskom univerzitetu Sorboni doktorirao sa tezom Demokratski ideal i vojna disciplina, koja je odmah štampana u Parizu 1911. godine i distribuirana u francuske vojne škole i druge institucije. Time je postao prvi srpski oficir koji je doktorirao na Sorboni i jedini rodovski oficir doktor nauka. Zamenik ministra vojnog izdejstvovao je da mu upravo on bude prvi neposredni saradnik, a istog dana 22. januara 1911. godine postaje i honorarni profesor iz predmeta Vojna pedagogija na Vojnoj akademiji. Sadržaje iz pedagogije povezivao je sa psihološkim, sociološkim i drugim nerazdvojivim temama, pri čemu mu je težište bilo na logici. Ujedno je bio i član Saveta Vojne akademije, i to kao najmlađi tokom 20. veka. Za vreme Prvog Balkanskog rata bio je raspoređen za pomoćnika načelnika štaba Dunavske divizije prvog poziva. U jeku Kumanovske bitke, kada su poginuli komandant 7. pešadijskog puka, 2 komandanta bataljona i više komandira, posebno iz 18. puka, otišao je na najugroženije položaje. Angažovao je jedan bataljon iz 9. pešadijskog puka i učestvovao u dizanju borbenog morala sa ostalim mladim oficirima, a što je bio osnovni uzrok prve i odlučujuće pobede srpske vojske. Posle Bitoljske bitke, u toku koje je opet angažovan na dizanju borbenog morala, zahtevao je da neposredno komanduje jedinicom, što mu je omogućeno. Kao komandant prvog bataljona 7. pešadijskog puka drugog poziva učestvovao je u pripremama i izvođenju Jadranske operacije, kada je kao komandant leve divizijske kolone najdublje prodrao u turske položaje. U Drugom Balkanskom ratu, u kritičnoj situaciji, u toku ozbiljne kontraofanzive bugarske vojske u bojevima na Čupinom brdu i retkim bukama, kao komandant istog bataljona hrabro je izvršio noćni napad na retke buke i u prvom naletu zauzeo položaje 45. bugarskog puka, povrativši tako srpske položaje. Tom prilikom zaplenio je bugarsko oružje, od čega 2 prethodna srpska mitraljeza i 1 srpski top. Pukovnik Dragutin Dimitrijević Apis, kao prvi čovek srpske obaveštajne i kontraobaveštajne službe, uzima ga za svog prvog saradnika. Ono što je zanimljivo je da nema podataka da se učlanio u organizaciju Ujedinjenje ili smrt, a vrlo je verovatno da nije, jer je indirektno kritikovao takvo angažovanje oficira. Indikativan je podatak da mu je kao profesoru Vojne akademije 1914. godine dežurni pitomac uručio povelju o dodeli francuskog odlikovanja Legije časti. Aktivan je u Prvom svetskom ratu, ističe se u Cerskoj bici sa 5. prekobrojnim pukom, čiji je on bio komandant. Na Mačkovom kavenu biva teško ranjen, jurišajući na čelu puka. Ubrzo, iako još nije izlečen, postaje komandant 3. pešadijskog puka drugog poziva. Krajem 1915. godine komandovao je istim pukom u uspešnim borbama kod Leskovca. Prilikom povlačenja preko Albanije bio je na začelju puka, koji je bio u sastavu zaštitnice vrhovne komande na pravcu Đakovica-Vezirov most u dolini reke Drin, kod kule Leke kapetana u mestu Spaš. Herojski gine odbijajući napade arnautskih bandi. Kako je bio na začelju, nije bilo nikoga ko bi mu izvukao telo, pa je tako postao plen tih istih Arnauta. Bila je ovo priča o čoveku koji spada u red najsposobnijih srpskih oficira 20. veka i prvom srpskom oficiru koji je doktorirao na Sorboni. Njegova disertacija izučavana je u francuskim vojnim školama. Kao profesor Srpske vojne akademije bio je najmlađi član njenog saveta u 20. veku. Izvršilac važnih vojno-političkih zadataka uoči Balkanskih i Prvog svetskog rata.
jedan od najsposobnijih i najzaslužnijih ratnih komandanata, koji je uvek jurišao na čelu svog bataljona i puka, a bio je poslednji u odstupanju. Prevodilac, pisac, novinar, humanitarni radnik i junak čija su nedra krasila medalja za vojničke vrline, Karađorđeva zvezda, zlatna medalja za hrabrost, 4 spomenice i orden Francuske legije časti. Bio je to pešadijski pukovnik, Jagodinac, profesor doktor Todor Lj. Pavlović.